Jedna osoba je poginula, a više je povređeno u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila kod Sremskih Karlovaca. Prema prvim informacijama, u nesreći su učestvovali autobus, kamion i putničko vozilo. Nesreća se dogodila oko 6 časova i 45 minuta. Svi povređeni vozilima hitne pomoći prevezeni su u najbliže bolnice. Još uvek nije poznat uzrok nesreće. Na mestu nesreće u toku je uviđaj, nakon čega će biti poznato kako je do nesreće došlo i koja je odgovornost učesnika. Jedna osoba je poginula, a više je povređeno u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila kod Sremskih Karlovaca. Prema prvim informacijama, u nesreći su učestvovali autobus, kamion i putničko vozilo. Nesreća se dogodila oko 6 časova i 45 minuta. Svi povređeni vozilima hitne pomoći prevezeni su u najbliže bolnice. Još uvek nije poznat uzrok nesreće. Na mestu nesreće u toku je uviđaj, nakon čega će biti poznato kako je do nesreće došlo